Ćao, ovo je podcast Šta ima? Ja sam Aida Đugum, a odmah do mene je... Lila Omeregić-Čatić u srijedi 15. marta. Nego ajde da ti kažem o čemu jutros razmišljam. O čemu? Čim čujem da je neki međunarodni dan borbe protiv nečega, jel? I? Odmah znam da je na tom polju uglavnom ljudskih prava postoji ozbiljan problem. A danas se obilježava međunarodni dan borbe protiv islamofobije. I u čemu je problem? Pa sigurno je višestruk i ozbiljan, malo je vremena da se dublje ulazi u problem, mislim ja to i ne znam, ali zato ima neko ko zna i koncizno nam odgovara na pitanje koje si postavila. To je profesor Ahmet Alibašić. Problem s islamofobijom je ono što je problem sa svakom predrasudom i svakim rasizmom, a to je svođenje pripadnika jedne grupe na jednu često pretpostavljenu karakteristiku bez da se ti ljudi kao pojedinci ili zajednica išta pitaju. U pravilu je rezultat karikatura, često faktografski netačna, jer su, na primjer, mnogi Sici u zadnjih 20 godina stradali pod pretpostavkom da su muslimani. Čitav proces je dehumanizirajući, konceptualno, jer reducira ljudska bića, i praktično, jer potiče diskriminaciju, uzimanje prava, će mržnju protiv pripadnika određene grupe i u konačnici vodi do zločina iz mržnje, onih pojedinačnih ili onih kolektivnih, kao što je genocid. Na kraju, da pojasnim tvrdnju o rasizmu. Rasizama ima više vrsta, postoji kulturni rasizam, postoji biološki, a islamofobija je vjerski rasizam. A ovom prilikom je i reis ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović rekao da borba protiv islamofobije ne smije ostati samo na rezoluciji Ujedinjenih nacija, nego treba da se primijeni u društvenom i političkom životu. One, two, three, four. Ko od nas nije potrošač i ko se od nas nije suočio u najmanju ruku s tim da nismo zadovoljni proizvodom ili uslugom za koju smo platili? Dakle, svjetski je dan potrošača, a niz je problema na koje nailazimo, pa je svakako dobro misliti na svoj dignitet i ne dozvoliti nikome da te vara. Jeste, ali ima i drugih stvari koje nam, recimo, ne padaju na pamet zbog svakodnevnih potrošačkih problema. Koje? Fokus ove godine je na osnaživanju potrošača da pređu na čistu energiju. To znači da građani, potrošači, zahtijevaju svoja prava od države da se što prije uključi u energetsku tranziciju. Ne samo zbog klimatskih promjena, nego, kako kažu iz Međunarodnog udruženja potrošača, cijene energije, koje su prošle godine porasle za 50%. Da, vidjela sam ovaj podatak iz njihovog istraživanja da je čak 81% ljudi reklo da prilagođava budžet za plaćanje struje. A kako Evropska unija računa, ako trošite više od 10% svoje plate na energiju, pripadate energetski siromašnom stanovništvu. Taj standard definitivno ne radi u BiH, o čemu evo profesor Asim Pandžić kaže. Ako bi uzeli taj parametar da 10% više, 10% više dohotka se plaća za račune, za električnu, toplotnu energiju i tako dalje, znači zaista bi imali jedan ogroman broj domaćinstava koji bi bili energetski siromašni. Neka istraživanja procjenjuju da bi to bilo oko 69% domaćinstava. A sjećam se, Lelo, da je u februaru Evropska komisija potpisala i dostavila Bosni i Hercegovini sporazum za energetsku podršku od 70 miliona eura za pomoć najugroženijim domaćinstvima i podršku u energetskoj tranziciji, ono što sam ti govorila malo prije. Pa piše, za prvu tranšu od oko 63 miliona eura treba da usvoji i potpiše ko drugi nego vijeće ministara. Ali koliko sam vidjela, ni jedna tačka dnevnog reda još nije tome posvećena, ni bila, niti će biti danas. Uglavnom, danas pred vijećem ministara sve tačke koje su bile i prošli put, a tiču se institucija, od budžeta preko plata zaposlenih, njihovog regresa, smještaja i odvojenog života, nego šta još ima, Ida? Pred predstavničkim domom federalnog parlamenta je nacrt zakona o načelima i za materijalnu podršku za osobe sa invaliditetom, koji bi trebalo, kako ocjenjuju udruženja, da poboljša njihov položaj u društvu. I znaš šta mi je zanimljivo? Pročitala sam na BBC-u. Ja sam stvarno mislila da među Japancima nema neradnika i neodgovornih. Ali izgleda vremena se mijenjaju. Ima jedan Japanac, zove se Yoshikazu Higashitani i on je youtuber koji trača slavne ličnosti. I zapravo on je već 7 mjeseci poslanik u parlamentu u kojeg još nikad nije ušao. Sad, ko bi to pomislio, ali Japanci dalje jesu Japanci jer nema cile mile. Izbacili su ga, oduzeli mu taj status. A inače, protjerivanje je najteža kazna koju tamošnji parlamentarac može dobiti. Ja vidjela sam da se to desilo samo 2 puta u zadnjih 70 godina u Japanu. Isto oko kod nas. Aj, čao. Ćao, do sutra.